Javno komunalno preduzeće Komunalac u ovoj godini realizovalo je sve planirane investicije, ukupne vrednosti oko 36 miliona dinara. Mi ove godine smo imali ono zanavljanje kontejnera, to je taj kontinuitet sa kojim ne prekidamo. Bilo je dosta radova na grobljima, opet otkup parcele na Tijabarskom groblju. Od većih i dve najveće investicije su kupovina dva vozila, jedan autosmećar koji bi uskoro trebao da stigne i uzeli smo jedno vozilo autoputar. Bilo je tu dosta opet klupa, mobilijara, kanti za smeće i otprilike eto to da nekih 35-36 miliona koliko smo bili zaplanirali za investicije za ovu godinu. Procenjena dobit preduzeća u ovoj godini je preko 10 miliona dinara, kaže direktor Boban Tolić. On navodi da će investicije u 2019. godini biti jednake ovogodišnjim. Trebalo bi nam prihodi budu negdje oko 285 do 290 miliona, dakle da to kažemo da ljudi znaju koliko su to prihodi kod nas. Rashodi bi trebalo da budu 7-8 miliona niži, dakle opet planiramo da ostvarimo dobit, da poslujemo pozitivno. Investicije su također i za narednu godinu 35-36 miliona dinara, opet se planiraju otprilike iste stvari, nabavka 120 kontejnera, opet dva vozila, opet dosta tog mobilijara, radovi na grobljima, radovi u zelenilu. U toj godini želimo da radimo na zelenim površinama oko kolektivnog stanovanja, dakle oko stambenih zgrada, to su površine koje dugo nisu rađene, verovatno izgradnje tih zgrada. Za narednu godinu planira se, pored ostalog, i izrada projekta za uređenje gradske pijace, što bi trebalo da se realizuje 2020. godine.